Elpos d.o.o. Bosanska Krupa. Elpos d.o.o. iz Bosanske Krupe, tačnije Bosanske Otoke, je već preko 2 decenije prisutan na tržištu Bosne i Hercegovine. Specifičnost posla ove firme zahtjeva vrhunsko poznavanje iz oblasti elektroenergetike, kao i stalna ulaganja i dobru organizaciju posla. Jednostavno, to je posao koji se ne može upustiti svako. Firma posjeduje sopstvenu mehanizaciju, opremljuje alate i takva djeluje samostalno. Odmah po osnivanju firme imalo se za cilj da se stvori prepoznatljiv brend u ovoj oblasti i ostvari visoka pozicija u društvu najpriznatijih iz branše na cijeloj teritoriji zapadnog dijela Bosne i Hercegovine. Djelatnost firme je montaža elektroenergetskih sistema i to izgradnja kompletnih dalekovoda 10, 20, 35 i 110 kW, izgradnja trafostanica 10, 20 i 35 kW, izgradnja kompletne niskonaponskih mreža sa drvenim, betonskim i željezno-rešetkastim stubovima, izgradnja instalacija hala, dvorana, benzinskih pumpa, lokala, kao i kućnih instalacija. Bogata referenca lista završenih poslova firme Elpos pokazuje respektabilnost firme na regiji, kao i njen ozbiljan pristup poslu. U okviru Elpos firme postoje i market u kome možete naći robu široke potrošnje iz domene prehrambenih i neprehrambenih proizvoda, a također u okviru firme postoje i kafe bar Skver. Ako želite vrhunski kvalitet završenih poslova, ako želite korektan odnos, ako želite iskrenog partnera, onda poslujte sa firmom Elpos d.o.o. iz Bosanske Krupe.